Dobro večer, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Ministri obrazovanja u Federaciji BiH obavezali se na konkretne aktivnosti o prevenciji nasilja nad djecom i među djecom. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine na sastanku sa šeficom njemačke diplomatije. Obilne padavine u Srbiji izazvale poplave, vanredna situacija u 38 opština. Hoće li biti smijenjen policijski komesar u Zeničko-Dobojskom kantonu? Opštinski sud u Lukavcu odredio je jednomjesečni pritvor ocu dječaka koji je pucao na nastavnika u osnovnoj školi Lukavac grad. On je osumnjičen za krivično djelo zapuštanja ili zlostavljanja djeteta ili maloljetnika iz krivičnog zakona Federacije BiH te za krivično djelo neovlašteno nabavljanje, držanje i prodaja oružja i bitnih dijelova za oružje iz zakona o oružju i municiji Tuzlanskog kantona. Protiv osumnjičenog je otvorena istraga, te ga je postupajući tužilac sinoć ispitivao u vezi s krivičnim djelima koja mu se stavljaju na teret. Nakon slučaja u Lukavcu, kada je učenik pucao u nastavnika, danas je federalna ministrica obrazovanja i nauke organizovala hitan sastanak sa svim resornim ministrima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Donijeli su preporuke i zaključke te se obavezali da će preduzeti konkretne aktivnosti na prevenciji nasilja nad djecom i među djecom u odgojno-obrazovnim ustanovama. Zaključke, poručila je federalna ministrica, implementiramo od početka sljedeće školske godine. Iako prosvjetni djelatnici godinama apeliraju na rješavanje problema nedostatka psihologa i pedagoga u školama, do sada njihova vapaj nisu čuli nadležni. No nakon kobnog događaja u Lukavcu, ministri su shvatili da su promjene u školskom sustavu nužne, a koje će, poručuju, mijenjati nakon detaljne analize i utvrđivanja činjeničnog stanja. To će obaviti tijekom ljetnog raspusta da bi u novu školsku godinu ušli s novim odlukama koje će biti nužno provoditi. Dakle, ne možemo imati samo jednog psihologa, jednog pedagoga na 500, 600, 700 učenika. To je nemoguće. Jednim dijelom rasteretiti i osloboditi pedagoge i psihologe od ovih administrativnih tekućih poslova koje imaju. Dakle, da se zaista bave pitanjem razgovora s djecom u cilju prevencije, dakle suzbijanju nasilja. Duraković je obećala i da financijska sredstva neće biti problem, a koja su nužna za prevenciju i konkretno rješenje problema. Za problem vršnjačkog nasilja u školama i školskim dvorištima ne mogu biti odgovorna samo Ministarstva obrazovanja, zaključeno je uz ostalo na hitnoj sjednici županijskih i federalne ministrice obrazovanja. Mi smo danas konstatovali da svi u kantonima imamo već određene dobre okvire unutar kojih radimo na prevenciji nasilja. Međutim, ono što je bitno uraditi jeste dodatno unaprijediti razmjenu dobrih praksi, ne počinjati ništa od početka i od nule i snažno zagovarati da se i drugi resori moraju aktivno uključiti u ove devijantne društvene pojave. Ovo nisu samo školske pojave. Da napravimo jedno sondiranje propisa od lokalnog do federalnog nivoa i da vidimo gdje su takozvane kritične tačke. Odnosno, kada institucije donesu sve mjere, a onda nema ko da provede te mjere. Moramo biti spremni da damo odgovor na to i na taj način kada eliminišemo ove tačke, moći ćemo da pravovremeno reagujemo i da spriječimo događaje kakvi su se dogodili u Lukavcu. Vršnjačko nasilje problem je cijeloga društva i kao takvomu se treba pristupiti. Postoje odavno UNICEF-ovi programi koji se do sada nisu primjenjivali, a počeće od jeseni, poručila je Duraković. Događaj u Lukavcu otvara brojna pitanja. Jedno od njih je i kadrovska opremljenost Centara za socijalni rad. Povećava se broj korisnika kojima je potrebna pomoć, a broj uposlenih socijalnih radnika stagnira. Na ovo upozoravaju i ombudsmeni. U kantonu Sarajevo u Centru za socijalni rad trenutno je evidentirano 800 djece koji su u riziku po raznim osnovama, a u službama radi tek 58 socijalnih radnika. Nedostaje i psihologa, pedagoga, pravnika, ali i stručne edukacije.
Ni blizu smo međunarodnih standarda, ni blizu smo nekakvih regionalnih standarda kojima u odnosu socijalni radnici u odnosu na broj stanovnika, i negdje je izlišno pominjati da broj zaposlenih ne prate pojave, problemi i promjene koje se dešavaju u društvu. Bolje nije ni u Tuzlanskom centru. Od neophodnih 30 socijalnih radnika, koliko je utvrđeno federalnim pravilnikom, u centru radi 15. Vrlo je osjetljiva populacija sa kojom radimo, te nažalost možda evo ove sve situacije koje su nam se desile dovedu do toga da evo naša struka i sve ono čime se bavimo se izdigne na jedan nivo, da se i sami stručni radnici adekvatno zaštite i da nam se pruži zaista velika podrška, jer to svim centrima treba. Iz Lukavačkog centra napominju da svake godine dobijaju nove nadležnosti i poslove, te da bi osnivači centara trebali pratiti taj prenos radi zapošljavanja neophodnog kadra. Naš stručni tim, odnosno broj uposlenika, je na neki način optimalan, ali to naravno nije dovoljno da se mi kao ustanova više bavimo prevencijom. Svjetski trend zapošljavanja socijalnih radnika u školama u našoj zemlji je izgleda još nedostižan. Ovaj dio posla koji socijalni radnici rade u školama trenutno rade kolege u centrima socijalni rad, koji su i ovako u smanjenom kapacitetu. Prema nekim analizama 50% socijalnih radnika fali, odnosno onaj broj koji trenutno radi, a čak u nekim centrima za socijalni rad rade ljudi koji nisu profesionalno opredijeljeni kao socijalni radnici. Za provedbu zakona s ciljem zaštite maloljetnika i preveniranja neželjenih pojava neophodno je omogućiti adekvatnu stručnu osposobljenost kadra. Na ovo duže vrijeme upozoravaju i u preporukama ističu iz institucije ombudsmana Bosne i Hercegovine. Neophodni su reformski pokreti koji bi omogućili sistemske promjene u socijalnoj zaštiti, posebno u pogledu razvoja modela socijalne zaštite na lokalnom nivou i standarda u organizaciji centara za socijalni rad. Ukoliko u rješavanje problema nisu uključeni svi akteri koji čine sistem, o prevenciji je nezahvalno govoriti. Možda posljednji slučaj iz Lukavca pokrene proces u pravom smjeru, kako ne bi došlo do sličnih situacija u budućnosti. Vanredna situacija u Srbiji na snazi je u više od 40 gradova i opština zbog poplava uslijed obilnih kiša. Tokom noći evakuisano je 75 osoba. Voda je odnijela most na Ibarskoj magistrali kod Kraljeva, tako da je u prekidu taj dio magistrale ka Čačku. U Jagodini su dva gradska mosta zatvorena za promet. U Kragujevcu je poplavljen podrum hiruškog bloka kliničkog centra. Nadležni kažu da je situacija u tom gradu pod kontrolom. Moravica je odnijela dio puta u Sokobanji, a zabrinjava i stanje tamošnje deponije. Meteorolozi najavljuju padavine i narednih dana, te upozoravaju na moguće nova izlijevanja voda. Poplavljena su brojna domaćinstva. Kad smo ustali, to je bilo jezero ovdje. Kad sam pogledala ispred, još i gore. Gledala sam posuđu iz kujne kako nosi vodu između kuća. To je bio haos. Ovce nam odnela voda. I prijede, i bure, i zasenje, celite, i sve otišlo, i sobe, i tušara. Puno odvod je, sve sam ja izgubila sad, nemam ništa. Više javno tužilaštvo u Kraljevu donijelo je naredbu o provođenju istrage protiv trojice kosovskih policajaca zbog sumnje da su izvršili krivično djelo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Svim osumnjičenima je određen pritvor. Napuštanje uhapšenih policajaca danas je pozvao i specijalni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar, Britansko ministarstvo vanjskih poslova te njemačka šefica diplomatije. Svi oni pozvali su obje strane i na što hitnije korake za deeskalaciju tenzija. Građani na sjeveru Kosova nastavili su demonstracije. Predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović i predsjednik Kipra Nikos Hristodulidis ocijenili su na sastanku u Nikozi da su odnosi dvije zemlje dobri i prijateljski, uz obostrano izraženu želju za unapređenjem, posebno na ekonomskom planu.
Cvijanović je istakla da u pogledu članstva u Evropskoj uniji postoji opšti konsenzus predstavnika oba entiteta i svih konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini, te zahvalila na podršci koju Kipar kao članica Evropske unije pruža Bosni i Hercegovini na putu u punopravno članstvo. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Almedin Konaković izrazio je zadovoljstvo nakon susreta sa šeficom njemačke diplomatije Annalenom Baerbock u Berlinu. Istakao je da se Bosni i Hercegovini vraća mjesto na diplomatskoj sceni koje joj pripada. Njemačka je najznačajniji partner BiH kada je riječ o robnoj razmjeni. Razgovaralo se i o dodatnom unapređenju odnosa. Konaković kaže da se otvaraju nove prilike za investicije, za kreiranje novih radnih mjesta u BiH, kao i o segmentu dvojnog državljanstva. Govorili smo o berlinskom procesu, o dvojnim državljanstvima, o vozačkim dozvolama, o nekim drugim administrativnim stvarima i o tom momentumu koji Bosna i Hercegovina ima u ovom trenutku, ima šansu da se zbog, nažalost, dešavanja u Ukrajini ta politika proširenja mijenja, da mi možemo uskočiti u taj voz brže nego što smo planirali, ali se s druge strane očekuje da uradimo svoj dio posla, barem da neke važne stvari koje dugo nisu pomjerimo sa mrtve tačke. Evropska komisija pozvala je danas na sastanku odbora za stabilizaciju i pridruživanje da Bosna i Hercegovina preduzme dalje korake na ispunjavanju 14 prioriteta. Danas se inače navršava 15 godina od potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Sporazum je našu zemlju obavezao na mnoštvo reformi i obaveza od kojih danas na listi je više onih neispunjenih, iako je BiH dobila status zemlje kandidata za Evropsku uniju. Šta smo uradili? Bio je ovo historijski dan za Bosnu i Hercegovinu. Potpis i obećanja da naša zemlja ide ka Evropskoj uniji. Otvorena vrata za Bosnu i Hercegovinu iza kojih dolazi svjetlija budućnost sa mnogobrojnim olakšicama za privrednike i građane naše zemlje. A BiH političari obećali su reforme. Danas, 15 godina kasnije, malo onih štrihiranih. Vi kada imate jasan politički stav po tom pitanju od strane ljudi koji su ključni nosioci vlasti i oni koji upravljaju procesima u jednoj državi, da vam je Evropska unija cilj, onda se kroz ova pitanja kao što je potpuna implementacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, uglavnom protrčava. Kod nas je svaki korak postao ogroman politički problem. Prvi vidljiv učinak procesa evropskih integracija za građane Bosne i Hercegovine bilo je uvođenje bezviznog režima za one s biometrijskim pasošima 15. decembra 2010. godine i to 2 godine nakon potpisivanja SSP-a, čime je uspostavljen okvir za implementaciju pravnih, administrativnih, institucionalnih i ekonomskih reformi koje će zemlju približiti Evropskoj uniji. I to se desilo sa zakašnjenjem, dakle mi smo ušli kasnije od Srbije, Crne Gore u cijeli taj proces i Albanije, iz prostog razloga što je čak i tu u smislu onih promjena koje su trebali desiti, tačnije reforme, tačnije usvajanje određenih zakona, zakasnila naprosto reakcija sa bosansko-hercegovačke strane. Iako konkretne reforme izostaju, sastanci se redovno održavaju. Tako je danas održan redovan sastanak Odbora za stabilizaciju i pridruživanje između Evropske unije i to prvi nakon kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine. Može se istaći da je jutros izvještena Evropska komisija to primila kao određeni napredak, da je u prvom čitanju usvojen prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona ombudsmena za ljudska prava, što je usko vezano za realizaciju prioriteta 10. A u praksi problema mnogo, najglasni prijevoznici koji su trebali dobiti olakšice, no i dalje daleko od šaltera za građane Evropske unije. Pitanje ko krši odredbe potpisanog SSP-a postavio je delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Džemal Smajić. Veliki broj građana i privrednika mi se obratio u ranijem periodu i kazali su da nemaju olakšicu da uvoze robe i konkretno evo i automobile bez carine, iako to sporazum o stabilizaciji i pridruživanju iz 2008. godine garantuje građanima Bosne i Hercegovine. Odgovor na ovo, ali i druga pitanja sačekat ćemo još neko vrijeme, a dotada podsjetiti da je upravo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju predstavljao okvir za odnose Evropske unije i Bosne i Hercegovine.
a za svaki zastoj krivca treba tražiti o neusvajanju zakona koje od nas traži Evropska unija, a koji u mnoštvu ličnih interesa BH političara ne stižu na dnevni red rijetkih sjednica koje između privatnih obaveza političari uopšte uspiju održati. Pokušat ćemo do jula imati barem 6 ili 7 zakona u proceduri, rekao je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Dragan Čović na sjednici predsjedništva HDZ-a Bosne i Hercegovine. Od iduće sedmice najavljeni su brojni sastanci s međunarodnim predstavnicima i koalicionim partnerima uz napomenu da je potrebno stabilizovati ekonomske i sigurnosne tokove u Bosni i Hercegovini, ali i napraviti iskorak ka Evropskoj uniji. Naredni sastanak predviđen je u Sarajevu 22. juna, kada će biti domaćin Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine. Ti zakoni moraju proći kroz vijeće ministara pa doći u parlament, jer onda to ima sve smisla. Inače će nam se desiti u parlamentu iz istog zakona u 5-6 različitih pristupa izmjena i dopuna, da je to u istinu. Svi su dobro i voli da nešto urade, ali to nije upravljanje procesom. I ako bih ja smio procjenjivati, ja mislim da ćemo mi glavninu onih teških rješenja koje imamo u paketu imati usuglašeno idući tjedan, što znači jedna ili dvije sjednice vijeća ministara to bi trebalo okončati i da ide u parlamentarnu proceduru, tako da ovi parlamenti koji će biti do kraja 7. mjeseca iz Zavičkog doma i Doma naroda to na neki način ostave iza sebe. Vladavina prava ostaje prioritet svih prioriteta u približavanju Bosne i Hercegovine prema punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. Ovo je izjavio šef delegacije Evropske unije u BiH Johan Zattler, predstavljajući drugu fazu projekta EU for Justice, podrške profesionalnom pravosuđu i borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije u Bosni i Hercegovini, koji finansira Evropska unija. Projekat koji je počeo prije 4 godine vrijedan je 2,2 miliona eura, a ima za cilj jačanje efikasnosti istraga i krivičnog progona ozbiljnih slučajeva korupcije i organizovanog kriminala kroz intenziviranje saradnje tužilaštava i agencija za provođenje zakona. Ključna stvar na kojoj mi insistiramo je jačanje uloge odjela za integritet nosilaca pravosudnih funkcija. Očekujemo da ćemo usvajanjem izmjena i dopuna tog zakona dobiti šira zakonska ovlaštenja za ovaj odjel. Do sada se malo radilo na financijskim istragama. Shvatili smo da treba ojačati taj segment rada u istragama. Izmjene i dopune zakona o VSTV-u koje se odnose na integritet jesu prošle vijeće ministara. U naredne 2 sedmice očekujemo da do vijeća ministara dođu zakon o sudovima, ali i zakon o sprječavanju sukoba interesa. A druga stvar koja je također važna jeste ta geopolitička situacija, odnosno otvoren je jedan prozor prilike za Zapadni Balkan, ali konkretno i za Bosnu i Hercegovinu. Mi očekujemo da projekat EU for Justice doprinese istinskom napretku u oblasti vladavine prava i pravosuđa kroz privilegovanu saradnju sa našim bosanskim partnerima. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona usvojila izmjene kantonalnog zakona o unutrašnjim poslovima. Dok opozicija ističe da su intervencije urađene mimo svih procedura, ali i to da je sve urađeno samo priprema za smjenu policijskog komesara, aktualna vlast u Zeničko-Dobojskom kantonu tvrdi da su zakon vratili u formu kakav je bio i prije 2 godine, kada je bivša kantonalna skupštinska većina mijenjala zakon o unutrašnjim poslovima u kantonu. Izmjene zakona o unutrašnjim poslovima Zeničko-Dobojskog kantona preciznije izmijenjeni dio koji precizira da policijski komesar koji je imenovan po odredbama zakona koji je bio na snazi u vrijeme njegovog imenovanja, ako se utvrdi da nema potrebne uslove po novom zakonu, može biti razriješen prije isteka mandata. Ovo je, prema tvrdnjama opozicije, priprema scenarija za smjenu aktualnog policijskog komesara u Zeničko-Dobojskom kantonu. Skupštinska većina nije zadovoljna bila sa trenutnim komesarom, tražila instrument kako da ga smijeni. I napravljen ambijent u kome će smijeniti sa penzionerima. Zakonske izmjene inicirao je klub zastupnika Bosansko-Hercegovačke inicijative Kasumović Fuad, pravdajući to vraćanjem zakona u formu iz 2021. godine, kada su također vršene intervencije na zakon nakon kojih je bivši komesar penzionisan. Za razliku od zastupnika njegove stranke, predsjednik Bosansko-Hercegovačke inicijative Kasumović Fuad otvoreno je u više medijskih nastupa najavio smjenu policijskog komesara Zeničko-Dobojskog kantona.
Ja sam izričito tražio ta mjesta koja trebam skinuti, komesara i to, da postavim ljude, komesare koji nije moj. Razumijem, da ne budem ja vladar toga, nek bude narodni i apsolutno me ne zanima. Vratili smo u stvari stanje kako je bilo prije ove izmjene i time pokazali znači, da želimo dakle, transparentnost u radu znači, policije. Nakon što je izmijenjeni zakon stupio na snagu, članovima vlade i Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona pismeno se obratio policijski komesar koji je upozorio na, kako je navedeno u dopisu, neustavne odredbe u novom zakonu, a posebno kao sporno istaknuta je retroaktivna primjena zakona što može za posljedicu imati parnični i krivični postupak. Policijski komesar Zeničko-Dobojskog kantona naglašava i to da je u dva navrata za svoj rad ocijenjen kao uspješan. Nakon što nema nijednog težeg krivičnog djela koji nije razriješeno na području Zeničko-Dobojskog kantona, meni se logički nameće takav zaključak da neko ima nekakav drugi interes, a ne interes sigurnosti građana, kao što se to željelo predstaviti u javnosti. Kantonalno ministarstvo unutrašnjih poslova nije dalo pozitivno mišljenje na izmjene zakona o unutrašnjim poslovima, kao ni sekretarijat za zakonodavstvo Zeničko-Dobojskog kantona, koji je ukazao na manjkavosti novog zakona. Sudeći prema suprotnim stavovima vlasti i opozicije, ono što je izvjesno je to da će, ukoliko nezavisni odbor kao jedini ovlašteni organ pokrene aktivnosti smjene policijskog komesara Zeničko-Dobojskog kantona, uslijediti sudski procesi koji će dati konačan odgovor o tome da li i ko krši zakone i propise kantona i države. Sindikat uprave Republike Srpske optužio je rukovodstvo Republičke uprave civilne zaštite za nezakonita rješenja o primanjima deminera koja su umanjena i do 50%. Vršilac dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Milan Novitović tvrdi da su tvrdnje sindikata neistinite. Optužio je predsjednika sindikata uprave da radi po instrukcijama jedne političke partije, ali nije želio da kaže o kojoj se stranci radi. Sindikat tvrdi da je nakon što je Ustavni sud Republike Srpske poništio kolektivni ugovor za organe javne uprave i proglasio ga neustavnim i nezakonitim, VD direktora civilne zaštite Milan Novitović počeo da izdaje nova rješenja radnicima po kojima se deminerima ukidaju posebne nadoknade koje su imali zbog opasnosti posla koji obavljaju, zbog čega je se njihova primanja umanjuju i do 50%, to jest za gotovo 1000 maraka. Juče nas je rastužila vijest da je uvaženi vršilac dužnosti direktora gospodin Milan Novitović počeo da izdaje nova rješenja radnicima čime se njihova primanja umanjuju i do 50%. Neko ko nosi šljem i pancir svaki dan, neko ko svaki dan od svoje porodice se pozdravlja i ne zna šta ga čeka taj dan na terenu. Ako neko, ako god je da je taj, uskrati dio tih primanja koje su regulisane bilo posebnim kolektivnim ugovorom, mislim da je nedobronamjeran. VD direktora Republičke uprave civilne zaštite Milan Novitović kaže da su tvrdnje sindikalaca neistinite, te da će deminerima plate biti manje za 100 maraka, ali zbog kišnih dana tokom kojih nisu radili. Jesam, potpisao sam pravilnik o platama u kom stoji da se prethodni pravilnik zbog stavljanja van snage odlukom suda neće primjenjivati, primjenjuje se novi pravilnik. Plate radnika nisu dirane u Republičkoj upravi civilne zaštite, nisu, nego samo posebne nadoknade koje proističu iz posebnog kolektivnog ugovora. Na konferenciji za novinare koju je sazvao sindikat uprave pojavio se i VD direktora Republičke uprave civilne zaštite Milan Novitović. Sindikalci i on su jedni drugima upadali u riječ i prekidali obraćanje i optuživali drugu stranu da govori neistine. Svi zaposleni, svi penzioneri Republičke uprave su heroji Republike Srpske i ja stojim iza toga. Gospodine Mariću, gospodine Mariću, da vam objasnim, sve što ste i danas rekli je neistina. U pozadini problema je različito tumačenje prava i zakona, poručuje sekretar sindikata uprave Milorad Mitrović. Svojim opštim aktom direktor ima mogućnost da vrati ovo sve što je anulirao donošenjem nezakonitog i neustavnog pravilnika i da povuče svoje ranije donesena rješenja. On ima potrebna financijska sredstva, ima zakonski osnov, ima uporište za uvećanje plate za sve ove kategorije radnika. Dakle, pozivamo direktora Republičke uprave civilne zaštite da donese novi pravilnik kojim će obuhvatiti sva ova primanja. Različito tumačenje zakona ili nešto drugo, šta god da je, ljudi koji su do juče proglašavani herojima, i to zaista i jesu, ne samo tokom svog angažmana u Turskoj, nego i svih ovih godina, nisu zaslužili da se zbog pravnih zavrzlama neko igra njihovom i egzistencijom njihovih porodica, kogod to bio.
Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini finansijski je pomogla izradu softvera i nabavku hardvera za pilot projekat Centralne izborne komisije koji bi trebao biti proveden u 10 opština u Bosni i Hercegovini na 165 biračkih mjesta. Riječ je o takozvanim lažnim izborima na kojima će biti testirano uvođenje novih tehnologija u izborne procese. Najavljeno je iz Centralne izborne komisije BiH na dvodnevnoj konferenciji Opšti izbori 2022. Izazovi i naučene lekcije. Iza Centralne izborne komisije najavljuju testiranje softvera i nove tehnologije. U prvom koraku, prva mašina koja će biti predložena je mašina za identifikaciju i verifikaciju birača putem ID dokumenta, lične karte i otiska prsta. Druga mašina bit će brz transfer biračkog mjesta, da li laptopom ili nekim drugim uređajem, prema glavnom centru za brojanje. U toku smo, da tako kažem, sa jednom međunarodnom organizacijom pa ćemo vidjeti kakvi će biti rezultati. Ali bitno je napomenuti, dakle, sve ovo što radimo, mi radimo još uvijek bez podrške parlamentarne skupštine, bez podrške u budžetu, to su sve, dakle, donatorska sredstva. Rok za nabavku hardvera je 31. juli, a za izradu softvera je januar 2024. godine. U CIK-u očekuju od parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine da donese adekvatne odluke. Iz koalicije pod lupom godinama upozoravaju na trgovinu i nepravilnosti u biračkim odborima. Nove tehnologije hoće umanjiti direktnu manipulaciju rezultatima i mijenjanje ishoda izbornog procesa tako što to neće više biti moguće jer neće biti ljudskog, stranačkog faktora koji imamo na izborni dan. Od 673 primljene prijave za nepravilnosti na izborima 2020. godine i 2022. godine, tek 12% njih je riješeno za 2022. godinu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo jednu optužnicu u decembru prošle godine i ima 5 naredbi o provođenju istrage, te 8 naredbi o neprovođenju i obustavi istrage. Paket za zaštitu integriteta izbora, o kojem je bilo riječi na konferenciji CIK-a, a koji bi omogućio tehničke izmjene izbornog zakona i provođenje elektronskog glasanja, zavisi od političke volje. Prijedlog zakona o slobodi pristupa informacijama Bosne i Hercegovine koji je usvojen na sjednici Vijeća ministara BiH u aprilu nije dobar, upozoravaju organizacije civilnog društva. Kažu da on predstavlja korak nazad u odnosu na postojeći zakon te da nije u skladu sa međunarodnim standardima, dok iz Ministarstva pravde tvrde suprotno. Pristup informacijama mora biti pravilo, a ne izuzetak, poručuju iz inicijative za monitoring evropskih integracija. Skreću pažnju da usvojeni prijedlog zakona o slobodi pristupa informacijama evropski standard otvorenog i slobodnog pristupa javnim informacijama pretvara upravo u izuzetak, a ne pravilo. U praksi to bi moglo dovesti do nemogućnosti pristupa velikom broju informacija od javnog značaja. Išlo se na prepisivanje rješenja iz Republike Hrvatske, ali je tamo drugačije uređeno nadzor i sama provedba tog zakona gdje imamo poziciju nezavisno tijelo povjerenika, dok u Bosni i Hercegovini takvo tijelo ne postoji, tako da je to jedna od glavnih stvari na koje smo se fokusirali, a svakako i vezano za ovaj dio jeste i drugostepeni organ koji bi u slučaju Bosne i Hercegovine bilo žalbeno vijeće pri vijeću ministara, za koje smatramo da ne može zaista biti nezavisno tijelo obzirom da se imenuje po prijedlogu ministra pravde, a kasnije ga odobrava vijeće ministara. Rad žalbenog vijeća je ispravan, a razlog za neuvođenje novog tijela su financije, tvrdi ministar pravde Bosne i Hercegovine, ističući da je prijedlog zakona bolji jer podrazumijeva proaktivnu objavu informacija. To znači da će sve institucije na razini Bosne i Hercegovine morati unaprijed objaviti sve važnije odluke, strategije, planove, financijska izvješća, da će to biti dostupno na portalima, među ostalim morat će objaviti imena, prezimena svojih zaposlenika, njihovu stručnu spremu, poslove koje obavljaju, visinu plaće, svaka odluka koja se tiče javnih nabava mora će biti objavljena na internet portalu institucije i biti dostupna svima. Podrazumijevajući veći set izuzetaka, novi zakon bi, kako kažu u Transparency International, javnosti znatno otežao pristup informacijama. Zavisno od složenosti procesa, rokovi za odgovore mogu se produžiti i do 90 dana. Skreću pažnju i da bi uloga ombudsmana za ljudska prava mogla biti umanjena. Svedena samo na nivo da se ombudsman obavještava o kontakt podacima službenika za informisanje, dok je do sada bio također žalbena instanca i iako njegove preporuke nisu bile pravno obavezujući, ipak su bile snažan alat u rukama svih onih koji su oštećeni prilikom podnošenja zahtjeva za slobodan pristup informacijama.
Naši sagovornici saglasni, transparentno djelovanje institucija bitna je stavka ne samo puta ka Evropskoj uniji, nego i dobrog upravljanja. Zakon je ušao u parlamentarnu proceduru i prema informacijama naših sagovornika naći će se na dnevnom redu prve naredne sjednice. Sarajevo Film Festival će od 11. do 18. avgusta i ove godine prikazati brojne filmove te okupiti filmske profesionalce i goste iz cijelog svijeta. Od ove godine s filmskim projekcijama i festivalskom atmosferom SFF dolazi u Tuzlu. Već četvrtu godinu projekcije ovog festivala održavaju se u Mostaru, a od ove godine i publika u Tuzli će na Trgu Slobode u ljetnom kinu na Otvorenom moći uživati u filmovima iz festivalskog programa Open Air. Kroz ovo ne samo da prilazimo publici u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini, već i širimo ideju da je kultura, film, kreativne industrije nešto što je bitan segment razvoja kako gradskih, ali tako i rekao bih razvoja generalno nove kreativne ekonomije u cijeloj zemlji. U programu BHT1 večeras od 21 sat emitujemo uživo iz arene u Veroni operu Aida Giuseppea Verdija. Italija proslavlja 100. godišnicu opere, a uz podršku ambasade Italije u Bosni i Hercegovini prenos možete gledati na BHT1. Meč fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine s Portugalcima u okviru kvalifikacija za Euro igra se sutra od 20:45 i možete ga pratiti u našem programu. Zbog lošeg vremena naši nogometaši nisu letjeli za Lisabon jutro, trenirali su na Grbavici, a opširnije o tome u sportskom bloku. Toliko u dnevniku, u nastavku programa slijedi sportski blok. Ostanite s nama.